Maskenbalu je prethodio defile maski praćen gradskom muzikom i stiftom. Učestvovalo je preko 500 djece iz cijele Crne Gore i inostranstva, kazao je organizator ove manifestacije Zlatko Latković. Svaka prekat. Cetinje danas je bilo u duhu mladosti, ljepote i muzike. Hvala cetinskoj publici, roditeljima Cetinja i svima onima koji su danas došli i u ovom gradu doprinijeli da ovo bude pravi spektakl. Maskenbal je organizovan u saradnji sa turističkim organizacijama Cetinja, Budve, Tivta i Kotora. Prema riječima Ivane Jovović iz turističke organizacije Cetinja, ovaj događaj je danas bio izuzetno uspješan. Turistička organizacija je podržala ovaj događaj i uvijek će podržati ovakve događaje koje su korisne ne samo za naš grad, nego i za čitavu Crnu Goru. Najbitnije je da nas da smo izmamili osmijeh na dječjim licima. Doprinos u organizaciji Maskenbala dali su i NVO Feštađuni iz Budve, NVO Maškarada iz Tivta, koji su predstavili masku Ljepotice i Zvijer, ističući da je sve proteklo fenomenalno. Zaista je sve fenomenalno, velike pohvale za jedan kraj koji inače nije izvorno i tradicionalno maškarani, da se ovo dešava je zaista fascinantno. Svi učesnici današnjeg Maskenbala dobili su poklone, a turistička organizacija Cetinje je za najbolju masku obezbijedila bicikl.